Grejna sezona završena je 15. aprila, ali toplane će ostati u pripravnosti za slučaj da temperature budu niže od proseka za ovo doba godine. Naša gradska odluka definiše da u danima jačih zahlađenja, znači kada je prosečna temperatura ispod 12 stepeni, gradska toplana treba da nastavi sa grijanjem. Kao što se to desilo tokom jučerašnjeg dana, mi smo počeli, imali smo juče celodnevno grijanje, a do 1. maja ćemo znači, nastaviti da pratimo vremensku prognozu i u danima kada bude potrebno mi ćemo i grejati. Da li će to biti celodnevno grijanje ili jutarnjim večernjim satima, zavisi od trenutnih vremenskih okolnosti koji budu toga dana. Zbog niskih temperatura javno komunalno preduzeće Lim je produžilo ovaj grejanje. Grejat ćemo do perioda zavisno od uslova, nad temperaturnih uslova. Ukoliko bude potrebe, grijat ćemo sve do kraja mjeseca. Tokom ove grejne sezone nije bilo većih kvarova koji su uticali na kvalitet grejanja, ali uočeni problemi će se rešavati u narednom periodu. Naravno, veliki je sistem i uvijek ima nekih nedostataka i upravo je plan ovog leta da sve te nedostatke koje smo primetili i otklonimo, tako da će biti poprilično jedno radno leto. Planiramo radove u kotlarnicama, pre svega u kotlarnici Blok Zlatibor imamo opet neke radove koje planiramo oko pumpe i kotla. Kotlarnica Sevojno u planu je zamjena kompletnog jednog kotla sa svom opremom. Radi se dokumentacija za kotlarnicu Heroja Jerkovića, pored toga dokumentacija za buduću kotlarnicu Međaj, a planira se najviše na toplovodima radovi u Sevojnu i u dosta zgrada potrebno je odraditi preventivne remonte podstanice. Kad se potpuno izvrši obustava, da se više ne moraju kotlovi stavljati u pogon, tada ćemo vršiti remontovanje kotlarnica. To podrazumijeva pregled kompletne instalacije, opreme, sve što je oštećeno se popravi, što ne može se popravi, zamijeni se sa novim delovima. Ono što je najvažnije u ovom momentu jeste da ima dovoljno zaliha energenata.